U 82. epizodi emisije Boja meda gledat ćete. U pričama iz pčelinjaka predstavljamo gospodina Bobana Krstića, uglednog pčelara iz Jagodine. O starosnoj strukturi pčelara i preporodu srpskog pčelarstva razgovarali smo sa Đorđem Rkićem, predsjednikom Skupštine SPOS-a. O pčelinjem društvu i obavezama pčelara tokom Miholjskog leta besedi valjevski pčelar Đorđe Marković. Ostanite uz Boju meda i Agro TV.